Nekoliko takozvanih dana de za grčku ekonomiju, jedan od najznačajnijih je ovaj današnji, jer na naplatu stiže kredit MMF-a od 1,6 milijardi eura. Dakle, bankrot se najavljuje i to je možda i vrlo vjerovatan scenarij za ovu zemlju, jer Atina nema novca da sve to vrati, ili nema, ili ne želi. Upoređujući sarajevski atentat koji se dogodio prije 101 godinu i moguće posljedice grčkog referenduma o predloženom kreditu, koji bi toj zemlji mogu pomoći da izađe iz krize, komentator britanskog Guardiana postavlja pitanje da li će Evropa svjedočiti novom trenutku koji će imati poražavajući i dalekosežni uticaj na cijeli kontinent. Zatvorena je grčka berza, ograničeno podizanje novca s bankomata, naravno i plaćanje karticama u inostranstvu. Mi ćemo ponuditi izvjestan uvod u ovu priču koleginici Olje Deletić, nakon toga i dodatno studijski razraditi ovu novu, staru evropsku priču. Nakon što su propali pregovori između Grčke i kreditora, tamošnja vlada najavila je raspisivanje referenduma na kojem bi građani odlučili hoće li prihvatiti uslove koje eurozona postavlja. Da ne bude zabune, odluka Aleksisa Ciprasa da održi referendum o uslovima za spas svoje zemlje ima potencijal da bude sarajevski trenutak. Riječ je o budućnosti samog eura, pa i Evrope, tvrdi Guardian. Navodi se i kako Evropa može da se nada da izjašnjavanje neće uspjeti, jer bi pozitivan ishod značio nesigurnu budućnost za sam euro. Britanski list piše i kako su predlagači kreditnog ugovora sa Grčkom iz Međunarodnog monetarnog fonda, iz Evropske komisije i Evropske centralne banke najvjerovatnije pogriješili u pretpostavci da će Cipras lako pristati na prijedlog kredita po principu uzmi ili ostavi. Međutim, Grčkoj prijeti bankrot već danas, jer na naplatu stiže kredit MMF-a od 1,6 milijardi eura za koji Atina nema novca. Juče je saopšteno da će grčka berza biti zatvorena do 7. jula, a prethodno da će banke biti zatvorene do 6. jula, dok je povlačenje sredstava sa bankomata ograničeno na najviše 60 eura. Nove mjere vlade, uvedene kako bi se spriječio odliv novca iz uzdrmanog bankarskog sistema, nalažu da plaćanje putem debitnih i kreditnih kartica kao i online transakcije budu dozvoljene samo unutar Grčke, ali će plaćanje i transferi na račune u inostranstvu biti zabranjeni. Isplate penzija su izuzete, a bit će dozvoljeno i podizanje novca na bankomatima sa kartica koje su izdale strane banke. Premijer Aleksis Cipras rekao je da su za nove mjere krivi evropski partneri i Evropska centralna banka. Odbijanje zahtjeva grčke vlade da joj nakratko produže trajanje programa čin je bez presedana po evropskim standardima i dovodi u pitanje pravo suverenog naroda na odlučivanje, rekao je Cipras u televizijskom obraćanju naciji. Jedno je sigurno, odbijanje produženja i pokušaj da se poništi demokratska procedura duboko su uvredljivi i sramotni za evropsku demokratsku tradiciju, rekao je grčki premijer. Bankama koje se ne pridržavaju novih mjera prijeti kazna od 10% iznosa svake transakcije kojom se naruše kontrolne mjere. U strahu od uvođenja kapitalne kontrole, Grci su u posljednje dvije sedmice izvukli milijarde eura sa svojih računa. Uprkos riziku od kolapsa banaka, Evropska centralna banka saopštila je da neće povećati hitne pozajmice Grčkoj, što je dodatni pritisak na grčke banke, koje su u posljednjih nekoliko sedmica preživljavale upravo zahvaljujući postepenom povećanju finansijskih sredstava. Tako je, ono što u posljednje vrijeme slušamo na vijestima konstantno jesu turbulencije na svjetskoj, ekonomskoj i financijskoj sceni. Slušamo često priče nafta, dolar, euro, Wall Street, ali jedno od najfrekventnijih u vijestima je upravo Grčka i čini se da tamošnja kriza doživljava kulminaciju, da su stvari ozbiljnije nego ikad. Mnogima nisu jasni ti odnosi između Grčke i Evrope, a pretpostavljam mnogi se plaše i za financijsku održivost njihovih zemalja. Znamo da je grčki kapital prisutan i u Crnoj Gori, pa ćemo naravno pokušati u narednom razgovoru da pojasnimo i mali kakve opasnosti po nas, uz dodatno objašnjenje ovog globalnog fenomena. Ana Nives Radović, ekonomska analitičarka, gošće jutarnjeg, poštovanje. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, odbijen ovaj program pomoći, već smo pojasnili od strane ministara financija Europske unije Grčkoj. Grčka zakazala održavanje referenduma 5. jula. Jel se i vama čini da je ovo ćorsokak za ovu zemlju, da izlaza za nju nema
i da je situacija ozbiljnija nego ikada. U svakom slučaju, dakle, situacija u Grčkoj je ozbiljnija nego ikada, ne samo u Grčkoj, nego situacija u cijeloj Evropi je ozbiljnija nego ikada. Upravo Guardianovo poređenje sa sarajevskim atentatom na neki način u finansijskom smislu zaista govori da je ovo jedan prelomni trenutak nego koji zaista više ništa neće biti isto. Znači da će se cijeli stari kontinent promijeniti u smislu, dakle, finansijskih odnosa, dakle, novih ekonomskih i finansijskih politika i da je ovo jedan trenutak u kojem će se jedni, da kažemo, opametiti kada je riječ o nekom donošenju odluka, a da će drugi biti mnogo oprezniji kada su neke stvari gdje je popustljivost, dakle, uzela maha u prethodnom periodu, dakle, više biti na oprezu. Zašto onda Evropa, pa možemo li reći, pušta Grčku niz vodu? Je li moguće, ukoliko postoji rizik, i sam njemački ministar financija juče je izjavio da će pokušati, prije svega Njemačka, ali i Evropa, da se zaštiti od širenja grčke financijske zaraze, da su svjesni sad svih tih rizika, ali da ipak nisu odobrili taj paket pomoći, je li se više isplati da Grčka izađe iz eurozone ili da dalje finansira na ovaj način? Za Grčku izlazak iz eurozone je veoma skup, a veoma skup i za Europsku centralnu banku, što znači, dakle, da će biti riječ o jednom veoma kompleksnom procesu. Sa druge strane, pitanje je da li će Grčka zaista moći da izađe iz eurozone iz razloga što ukoliko se povuče sav novac, s obzirom da je ono jednom, kažemo, velikom minusu kada je riječ o financijskoj situaciji, pitanje je sa kojim sredstvima će ona štampati sopstveni novac, odnosno vratiti se na drahmu, jer i za to je potreban određeni kapital. Sa druge strane, popustljivost Europske unije koja je postojala prethodnih godina, dakle, možemo reći da je Grčka suštinski bankrotirala 2010. godine, onda kada su izbili prvi protesti i kada je došlo do prvih nemira. Dakle, u suštinskom smislu to se dogodilo tada. Međutim, zbog sopstvenog kapitala koje su evropske zemlje imale, koje već stotinama milijardi eura se mjeri, dakle, pojedinačno, konkretno, dakle, riječ je o francuskim, njemačkim bankama, dakle, nešto je bilo talijanskih, španskih i holandskih, dakle, upravo njihov kapital je zaštićen, dakle, na ovaj način. Dakle, nije se pomagalo Grčkoj, pomagalo se, dakle, kapitalu koji su te zemlje, odnosno njihove banke, plasirale u Grčku i pokušavale, dakle, da kao njihovi kreditori dobiju povrat tih sredstava koje su dali tamo. Tako da u svakom slučaju, dakle, ne možemo reći da je Europska unija ni spašavala, ni da sada pušta niz vodu Grčku u tom smislu kao državu, već da je riječ o bankarskom kapitalu, odnosno o financijskom sektoru koji je, dakle, u ovom slučaju bio taj, dakle, kriza sva i krenula. Kad govorimo o toj financijskoj zarazi, na koga bi ona prije svega mogla najviše da se odrazi? Jesu li to susjedne zemlje? Jer pretpostavljam da će veliki se zaštititi, da to možda i neće toliko osjetiti ni pomenuti ni Njemci, Francuzi, Holanđani, ali hoće najviše ko? Pa u svakom slučaju, ovdje možemo to dvostruko tumačiti. Prije svega, najveći utjecaj je na euro kao jedinstvenu europsku valutu koja će ovim biti najviše pogođena. Dakle, već zbog psihologije ulagača na valutnim tržištima već dolazi do pada vrijednosti eura iz razloga što se njega sada svi osim onih koji su zaista željni rizika oslobađaju. Tako da u ovom trenutku euro već gubi vrijednost. Gubit će ga naravno nakon današnjeg dana, odnosno sutra, posebno će ga gubiti nakon referenduma bez obzira na njegov ishod, a gubio bi vrijednost čak i u trenutku kada bi se danas do kraja dana kreditori Grčka dogovorili. Dakle, jer jednostavno odnos snaga na tržištu je takav, dakle, na valutnom tržištu pogotovo, da upravo euro je taj koji je najveći gubitnik cijelog ovog procesa u tehničkom smislu. Tako da sve zemlje koje su korisnici eura imaće, suočavat će se sa manjom kupovnom moći, odnosno njihovo stanovništvo. Dakle, svi koji primaju zarade u euro, svi koji se finansiraju u eurima, bit će opterećeni dodatno jer iz razloga što će njihova kupovna moć biti manja, naročito prema stranim tržištima. Sa druge strane, naravno, koliko to gledamo, Njemačka je ta koja ima i najviše novca i odakle, gdje se nalazi svakako i Europska centralna banka i odakle se donose najveće odluke. I upravo je Njemačka ta koja trenutno odlučuje o sudbini Grčke, naravno, uz sve zemlje partnere u eurozoni i eurogrupi. Tako da u ovom slučaju, dakle, ona će ipak, bez obzira na svu finansijsku snagu koju ta zemlja ima i svu moć koju u donošenju odluka u Europskoj centralnoj banci i uopšte u europskim institucijama ima, ipak biti najviše pogođena. Iz tog razloga je priča njemačke kancelarke, odnosno njena retorika i prema grčkim vlastima i prema, dakle, cijeloj situaciji upravo ovakva kakva jeste, jer je Njemačka ta koja je najviše pogođena. Što se tiče malih ekonomija, one su itekako pod velikim pritiskom cijele ove priče, dakle, bez obzira da li su u Europskoj uniji, male ekonomije su itekako im protrpile veliki, dakle, krizni udar i najsporije su se oporavljale. Također i zemlje kandidati čije su ekonomske snage veoma male, poput Crne Gore ili drugih zemalja regiona, itekako će osjetiti ovo u ekonomskom smislu. Dakle, za Crnu Goru i za zemlje regiona nema direktno
direktnog finansijskog uticaja, za razloga što nijedno tih zemalja, dakle konkretno Crna Gora, nije kupovala grčke obveznice da bi sada gubila nešto na tom planu. Međutim, ekonomski efekti kao zemlje kandidata, dakle prije svega postavljanje Brisela prema dakle, nekim novim možda strožijim uslovima, ali i svakako vremenom da se bave zemljama kandidatima i evropskim integracijama u dakle, procesom u kojem smo, ali i euro koji je kod nas zvanična valuta, dakle kroz takve dakle, te subjekte, odnosno kroz te faktore osjetit ćemo dakle, posljedice ovakvog dešavanja. Dobro. Istupi grčkih političara vrlo često idu u smjeru nepravde, nekih moralnih, etičkih vrijednosti, nedosljednosti Evrope, nepravde koja im se dešava. Znamo da za to prostora nema u ekonomiji i financijama, gledaju se brojke i zna se ko šta treba ili mora da plati. Evropa kaže da bez obzira na to hoće li bankrotirati ili izaći iz eurozone, obaveze i ostaju, pa će Grčka morati sve to da plati i ovako ili onako. Ovih 1,6 milijardi čuli smo ne može, ali ona traži 1,9 iz Evropske banke njenih obveznica koji su u njenom posjedu. Traži i da joj se to vrati. Kako vi gledate na to i kakav raspad događaja očekujete u narednim danima, dakle već do kraja ove sedmice, i šta bi, da ili ne, na referendumu značilo za ubuduće? Ovako, prije svega kada govorimo o grčkim vlastima, odnosno trenutno aktualnoj Sirizi koja je na vlasti, koja je Patija Ciprasa i Varifakisa, ministar finansija, u ovom slučaju dakle, njihova predizborna retorika zasnivala se na tome da će oni sa kreditorima isposlovati, odnosno da će ispregovarati otpis duga, odnosno neke blaže uslove koje oni svakako postavljaju. Naravno, moramo i tekako naglasiti su uslovi prije svega Međunarodnog monetarnog fonda sa kojim se Crna Gora suočila u trenutku 2012. kada smo pregovarali sa MMF-om oko moguće kredita koji nas u sreću tada nismo, s kojim nismo tada sklopili aranžman. Jedan od zahtjeva bilo je smanjenje penzija, smanjenje zarada u javnoj administraciji itd. koje su veoma pogubne mjere i koje donose socijalne nemire itd. Ali predizborna retorika Sirize bila je da će se takve mjere ublažiti, dakle da će oni tražiti dakle, na sve načine da se prema Grčkoj postupa drugačije, a oni nisu izašli sa konkretnim ekonomskim programom kojim će pokazati da zapravo da će Grčka uspjeti da vrati sav novac koji duguje ili da će ekonomski ojačati. Dakle, upravo ta populistička retorika je nešto što u ovom trenutku zapravo neće pomoći Grčkoj. Dakle, koliko god se jedan dio javnosti okretao, dakle, ulagao nade zapravo u Sirizu, odnosno da će ona promijeniti nešto, zaista kada je riječ o ekonomiji, bez obzira koliko ste voljni da pomognete svom narodu, ako to bazirate zapravo samo na nekim željama da se nešto desi, ne dajete konkretne mehanizme da se zapravo to isprovede, odnosno da generišete bilo kakav kapital, da ostvarite rast, onda je zaista sva priča besmislena. Što se tiče samog referenduma, oni zapravo ništa drugo nego prebacivanje odgovornosti sa trenutne vlasti u Grčkoj je zapravo na građane. Tako da će sav rizik odluke, dakle, koja bude donešena na referendumu, a koju očigledno Cipras sam ne želi da donese, biti prenešena na građane i to će dakle biti nešto što će se kasnije pravdati njihovom voljom većinskom. Da, ali Varoufakis je također rekao da su oni u pregovorima i dalje, da oni žele da obezbijede neki dobar kreditni aranžman i da ukoliko to postignu, da će oni 5. jula pozvati građane da daju odgovor da ovom paketu pomoći Europske unije. U svakom slučaju da. Šanse za dogovor ima do večera, su do ponoći, dakle, i vjerovatno će se i narednih dana, dakle, sve do referenduma probiti neki rok i, dakle, u tom smislu zaista ne možemo predvidjeti kakav će tajming biti svih tih događaja, ali u svakom slučaju, dakle, postoji nada da se do zadnjeg trenutka ipak nešto preokrene. Naravno, uvijek sve zavisi ko će prvi da popusti u ovakvoj situaciji, dakle, da li se zaista Europska centralna banka, odnosno Njemačka prije svega, željeti da rizikuje, željeti dakle da odustane od svojih principa zarad koristi koju dobije, odnosno da bi spriječila gubitak koji će na ovaj način nastati. Pominjali smo na koga bi ovo moglo najviše da se odrazi, naravno da nas interesuje najviše naš teren. Mi čini mi se imamo prisutnu jednu banku grčku, tačno, konkretno u Crnoj Gori, za razliku evo u Srbiji je oko 30 banaka, od kojega 4 ili 5 grčkih koje tamo posluju, sa skoro 20% kapitala ukupnog tamo. Međutim, oni su se ozbiljnije bavili time i grčke banke su rekli da neće povlačiti novac iz Srbije, da je to zagarantovano i da država ima neke mjere da se zaštiti. Nas interesuje situacija u Crnoj Gori. Mi imamo Hellenic Petroleum, imamo ovu kompaniju Petrosa Statisa, imamo Adriatic Properties, imamo pomenutu Universal Capital Bank. Je li kapital tih preduzeća, dakle tih kompanija, ugrožen? Jesu li investicije buduće u Crnoj Gori ugrožene? I ako nisu, kakve su to konkretno posljedice
na Crnu Goru? Vi ste rekli, može Brisel drugačije gledati na buduću državu članicu, ali šta direktno može da se, na koji način odrazi bankrot Grčke? Da, da, u svakom slučaju, dakle, kada je riječ o ovim investicijama koje ste nabrali, dakle, riječ o privatnim investicijama, dakle, koje nisu i naravno jesu u smislu da su u finansijskom sektoru Grčke itekako povezane sa tim. Međutim, riječ je o investicijama koje su u Crnoj Gori upravo zato što su grčki investitori koji su ovdje došli zapravo prepoznali ovu investicijnu destinaciju kao neku na koju će se njihov kapital bolje plasirati i umnožavati. Tako da će novac uzimati. Iz tekućeg poslovanja u ovom smislu u kojem budu mogli da ga nadoknade. A za neku dokapitalizaciju, naravno, imaju mogućnost da se zadužuju na način kod drugih kreditora. Ovi subjekti koje ste nabrojali posluju prilično stabilno, tako da ne postoji, dakle, niko od njih nije direktno finansiran od neke banke na način da bi postojao rizik povlačenja. Dakle, isto kao što velike tri banke u Srbiji koje su, dakle, Narodna banka Srbije koja je i kako, dakle, vodila računa o poslovanju tih triju grčkih banaka trenutno u Srbiji, koje imaju mnogo više kapitala, kao što rekli, kod 20% ukupno tržišnog udjela, odnosno na bankarskom tržištu, zaista ne postoji potreba da se iz malih ekonomija povlači takav novac, jer iz razloga, dakle, Grčku zaista ne bi spasilo kad bi se sav grčki kapital povukao, čak bi mnogo veći bili ti transakcioni troškovi nego što bi bila korist koju bi Grčka dobila kada bi se bilo koja investicija u Crnu Goru iz Grčke, bilo koja investicija Grčke u Crnu Goru povukla. Tako da u tom smislu ne moramo se bojati tih stvari, zato što jednostavno investitori koji su došli ovdje i kako su mnogo prisutni u Crnoj Gori nego što imaju nekih konkretnih veza sa Grčkom što se tiče poslovanja na taj način. Tako da zaista ne postoji razlog da u tom smislu postoji bilo koji motiv da se novac povlači, jer njegova računica jednostavno ne pokazuje pozitivan predznak, dakle, na strani povlačenja kapitala. Dobro, ali ukoliko ipak pronađu motiv, ima li država mehanizme da se zaštiti? Država očigledno danas i sve države regiona su mnogo spremnije na ovu krizu. Dakle, mnogo je više mehanizama dočekuju nego što je to bilo 2008. Dakle, kako su dočekali vrlo, vrlo nespremno krah Lehman Brothersa. Dakle, tako da u ovom slučaju, dakle, postoje mehanizmi. Postoje, dakle, i kroz bankarski sektor i tokom prethodnih godina prilično dobro regulisan, dakle, u smislu, dakle, da se smanjuju, dakle, iako smo imali već početkom, dakle, krize, imali smo veliki odliv kapitala kroz druge banke, dakle, koje su poslovale, druge evropske banke koje su poslovale u Crnoj Gori su u tom vremenu povukle ogromna, ogromna sredstva, tako da postoje već mehanizmi kojima se to pokušavalo zaštititi i u ovom slučaju, dakle, pretpostavljam da nije predviđeno, dakle, nešto tako konkretnim normama, jednostavno niko se nije nadao ovako nečemu, ali svakako postoje mehanizmi da se zaštitimo u smislu da na neki način država se uključi u one, dakle, s obzirom da konkretno imamo Hellenic Petroleum, odnosno kompaniju koja je ipak vezana za jedan energent koji je neophodan ovaj poslovanju, da itekako ima interes. Ima 90% udjela u tržištu. Upravo tako, da. Upravo iz tog razloga i samim tim cijene goriva i, dakle, sve ono što gdje država i Jugopetrol, odnosno Hellenic Petroleum trenutno sarađuju, dakle, u tom slučaju ima itekako interesa da se uključi i vjerovatno samim tim sve mehanizme koji su neophodni da bi se spriječilo bilo kakvo ekonomsko ili financijsko uništavanje Crne Gore na taj način. A kako vam se čini generalno pozicija Evrope u globalnim ekonomskim kretanjima? Čini li vam se da Evropa lagano gubi trku, da je pogubljena između zemalja BRICS-a i Sjedinjenih Američkih Država, pa i pojedinačno između tih moćnika i giganata poput Kine, Rusije, pa Indije, Brazila i Amerike? Imali smo jako dinamičan kraj godine, govorili smo o padu rublje, o velikoj krizi, o bankrotu Rusije, Evropa koja je uvela sankcije, odjednom nekakvo zatišje koje prosto nikom više ništa nije jasno šta se dešava, nema toga više u vijestima, pa se sporadično pojavi informacija da robna razmjena između Rusije i Amerike raste. Opet ovako nekako na uštrb Evrope, onda se komentariše da je Evropa zapravo talac američkih odnosa u odnosu na Rusiju, da je Amerika zatvorila evropske slavine da bi otvorila svoje i da bi sama bolje poslovala, da je opet izigrala Evropu,
Šta vi kažete na sve to, ili Evropa, ili kasni, generalno, ne kapira šta se dešava na globalnoj sceni? U svakom slučaju, kako god da posmatramo sada globalne i ekonomski političke odnose, Evropa izlazi iz njih kao najveći gubitnik, trenutno. Iz razloga što su mnogi stvari rađene neplanski, Evropa se svakako nadala da će uvođenjem jedinstvene evropske valute njen uticaj na svjetskom tržištu, na globalnom tržištu, biti tržištu kapitala, tržištu valuta, biti mnogo jači, da će kroz to jačati svoj financijski uticaj, da će kroz to jačati zapravo svoj politički uticaj i odluke moć u donošenju odluka. Naravno, moram samo naglasiti da je euro konkretno kao valuta donošen, odnosno odluka u njegovom uvođenju donošena prilično neplanski, kada sve zemlje nisu i dalje imale mogućnost da pređu na njega. Iz tog razloga što su uslovi za prelazak na euro bili takvi da ih zemlja po zemlja jedinečno zadovoljava, a ne da se ostvari sistem, odnosno situacija u kojoj su sve zemlje spremne na njegov prelazak, upravo to postepeno uvođenje eura, upravo to nečekanje nekih ekonomija da li mogu ili ne mogu ili žele ili imaju kapacitete i tako dalje. Sve te dileme koje su uvele ili neke zemlje u eurozonu, a neke koji dalje stoje vani, zapravo pokazuju koliko Evropska unija zapravo nije sistematski pripremila svoj financijski okvir, koliko je euro uveden ishitreno. I upravo kada kroz valutni sistem pokušavate da jačate svoju ekonomsku ulogu u svijetu, kada pokušavate da ogromnom administracijom koju ima Evropa pokušavate da zadovoljite sve one potrebe svojeg tržišta i tako dalje, ogromna energija se rasipa na sve one segmente koji u ostatku svijeta ne postoje. Njihove administracije su itekako efikasne, a i vrijeme koje se troši, govorim o zemljama van Evrope, odnosno globalnim igračima, ne samo Sjedinjenim Američkim Državama, već i BRICS zemljama koje su itekako ojačale. Dok se Evropa bavila nekim tehničkim pitanjima, administracijom, birokratijom i tako dalje, to vrijeme su ove BRICS zemlje iskoristile za rast. I to je sada ta razlika koja je u ovom trenutku nenadoknadiva. Da, imaju jedne centralizovani sistem bankarski, ovdje imate sve to rasuto. Upravo tako, što Evropska centralna banka ima moć, ali tehnički je ima, suštinski je nema. I to je to što je zemljama i dalje ostavljeno, što je sistem postavljen tako kako jeste, i posljedice toga se upravo sada vide. Nekako posao ekonomskog analitičara vrlo dobrog jeste i da predvidi situaciju. Manje više od toga zavisi i naša budućnost. Ukoliko bih vas zamolio da mi ponudite za 2 ili 5 godina najcrnji i najpozitivniji scenarij, šta biste rekli? Kako izgleda Evropa po najgore mogućem scenariju za 2 ili 5 godina, a kako ako smo na suprotnoj strani mjeseci? Ako govorimo o Evropskoj uniji u najcrnjem scenariju, zaista, koji može da bude toliko fatalan da zapravo zaista ne možemo imati toliku imaginaciju da ga predvidimo, zaista, jer sve zavisi zapravo od ishoda toga da li će Grčka zaista izaći iz eurozone, a što kažem tehnički u nekom smislu nije moguće. Grčka nije jedina, imamo još toliko kriznih žarišta. Može povući i niz drugih zemalja da se na to odluče. Sada je pitanje na koji način bi se to sve odvijalo. Za vrijeme dok se Grčka i dalje bavila krizom, odnosno dok se zapravo sve to dešavalo, Španija ipak uspjelo da ostvari neki rast, tako da ipak daje nadu da se taj dio Evrope nije toliko, neće biti tako direktno, ali domino efekat svakako može da se izazove. U ovom slučaju očekuje se svakako pad eura, koji će veoma fatalno djelovati po evropsku ekonomiju. Iz razloga naravno što će kupovna moć Evropljana biti mnogo manja, a to neće biti direktna prilika za izvoz, jer u situaciji kada imate nisku vrijednost domaće valute, vaši proizvodi na trećim tržištima koštaju manje. Međutim, u ovom slučaju Evropa će sve svoje kapacitete uložiti u rješavanje nekih drugim pitanja, mnogo manje će biti privreda ta koja će biti generator nekih poboljšanja u ovom smislu. Tako da najgori scenario bilo bi ukoliko zaista Grčka izađe iz eurozone, ukoliko to tehnički bude ikako izvedeno, ali su zaista male šanse da to zaista bude urađeno onako kako jeste, sada sa postojećim novcem koji zapravo ona nema i nemogućnosti da štampa drahmu dalje. Tako da u ovom slučaju izlazak iz eurozone Grčke zapravo predstavljao bi tehnički kolaps eurozone kao monetarne unije, a samim tim bila bi obesmišljena Evropska unija. Tako da je pitanje na koji način bi ona dalje, pitanje je da li bi se sada preispitivali osnivački ugovori, da li bi bilo donošeno neki drugačiji odnosi, da li bi se drugačije uređivali odnosi među zemljama, da li bi ona zaista mogla biti to što jeste, a prije svega njen uticaj itekako slabi. Njen uticaj, kako smo već pomenuli, već slabi na globalnom planu. Tako da u ovom slučaju, vjerovatno, najcrnji scenarij je potpuni raspad Evropske unije, ako dođe
dolazi do raspada eurozone jer jedno povlači drugo. U tom smislu i prije svega svakome treba potreban novac da bi opstajao. Najbolji scenario u svakom slučaju za 2 ili za 5 godina mogao bi biti dakle prevazilaženje ove krize. Dakle, svaka kriza se može prevaziti ukoliko za to nađete mehanizam. Dakle, sada je pitanje dakle, koliko su kreditori zaista spremni da Grčkoj oproste, dakle, doslovno rečeno, oproste ove dugove koje sada ima. To se naravno u međunarodnoj ekonomiji itekako uvijek moglo regulisati nekim lažnim bilansima, dakle knjižem na onaj način na koji dakle, su brojke fiktivne i tako dalje. To dakle ne bi bio prvi put u globalnoj praksi, to već su mnoge zemlje tako plasirale i podatke o svom izvozu. Na kraju krajeva i Grčka je to godinama radila u onom vremenu kada je predstavljala svoje financijske podatke onako kako jeste, zbog kojih svakako sada ima posljedice, ali to svakako ne bi se desilo prvi put. I ne bi bilo nešto na što bi svijet bio imun u svakom slučaju, ali ni nešto što kada bi se uvidjela korist toga, zemlje Evropske unije ne bi tome izašle u susret. Tako da u tom slučaju, dakle, najbolji mogući scenarij u takvom da kažem ambijentu za 2 ili 5 godina je jačanje Evropske unije, ali mnogo nam, iako su oba scenarija bukvalno nezamisliva iz razloga što će vjerojatno doći do neke sredine, jer su oba prilično ekstremne, dakle i procvat Evropske unije i njen potpuni kolaps, dakle rješenje odnosno budućnost je negdje između zaista, ali sa mnogo, mnogo dubokim posljedicama koji trenutni utjecaju. Ali ako Njemci već kapiraju kuda ide ovaj brod i sasvim im je jasno, sad su ih malo omeli Amerikanci, njihov kapital, vidite kako usmjeren ka ruskom tržištu, također i ka kineskom, postoje basnoslovni kreditni aranžmani i investicije i posuđeni projekti i prodati projekti njemački baš u Kini. Očekujete možda da baš s jedne strane od 3 kapitalca, Njemačke, Francuske i Britanije, baš Francuska bude najveći gubitnik jer će Britanci kao strateški partneri i prvi na listi američkih saradnika uvijek biti uz njih, a i blizu su im. A s druge strane ovamo Njemci jer imaju takav geografski položaj da su baš na jednom lijepom mjestu tu kao posrednici uvijek bili između istoka i zapada, nikad sebe smatrali ni istokom ni zapadom, već onako s ponosom misliš da su oni srednja Evropa. Da bi u tom slučaju bi se dobro snašli i jedni i drugi, a da bi Francuzi ostali na ledu. Naravno. I prije svega, pored Grexita, odnosno izlaska Grčke iz eurozone, sve češće pominjan termin u medijima i u svjetskoj javnosti je Brexit, odnosno izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, koji je bukvalno neminovan, naročito nakon ovakvih dešavanja, Velika Britanija ima sve više motiva da napusti Evropsku uniju. Prije svega, ona čak nije ni član monetarne unije, tako da tu za nju to ne bi bilo mnogo, mnogo komplikovano u tom smislu. Svakako, ona itekako veliki saveznik Sjedinjenih Američkih Država, najveći vjerojatno svakako zapravo svijetu, tako da njihova saradnja je upravo ono što usmjerava i dešavanje na globalnoj sceni i ono sve što naravno diktira situaciju u Europi. Što se tiče Njemačke, Njemačka je itekako imala ogromnu spoljnotrgovinsku razmjenu sa Ruskom federacijom. Njihov partner će se prije ili kasnije itekako nastaviti. Ono zapravo i sada postoji iz razloga što i sami znate dakle da sve što se dešava između Putina i Angela Merkel, zapravo njihova komunikacija je itekako specifična i upravo u njihovoj komunikaciji dolazi do nekih odluka koje nekada iznenade svjetsku javnost, tako da Njemačka itekako ima velikog partnera u Rusiji, naravno kada se prevaziđu neke, a to je postojeća kriza koja ni jednoj strani nije u interesu i koja će se prije ili kasnije, dakle, a u ovom roku koji smo pominjali za 2 ili 5 godina svakako prevazići i oni će dalje ostati spoljnotrgovinski partneri iako će na političkom planu postojati naravno ta razlika u kulturološkom i percipiranju svijeta, dakle kroz neke političke procese. Ali što se tiče Francuske, ona zaista ostaje usamljena u ovom trenutku iz razloga što ona nema saveznika u jednoj od globalnih sila na način na koje to imaju Britanija i Njemačka. Sa druge strane Francusku razaraju neki drugi socijalni nemir, odnosno nacionalizam i tako dalje, teroristički napadi koji su sada dakle pitanje unutrašnje, dakle jačanje desnice kroz nacionalni front i tako dalje i mislim da Francuska možda u ovom smislu zapravo najveći gubitnik kada je riječ dakle, o nekoj budućoj političkoj perspektivi. Mislim da će ona mnogo više oštetiti nego što bi bilo kakva ekonomska kriza uspjela da ošteti neku zemlju. Šta bi nama bilo isplativije? Lijevo ili desno? Nam u svakom slučaju bilo isplativije da se držimo evropskih vrijednosti, zapadnih vrijednosti u političkom smislu, ali da naravno budući da nas to ne ograničava i itekako imamo dobru saradnju ekonomsku sa istočnim partnerima, jer prije svega znamo da nam upravo investicije dolaze sa istočnih tržišta i da balansiramo između svega toga kao mala zemlja i kao mali sistem, to itekako smo mogući. Hvala što ste bili.